Kreditom investiciono-razvojne banke od pola miliona maraka porodica Vukoje podigla je novi vinograd. Na površini od 20 hektara ove godine pobraće prvo grožđe. Sigurno da je ova realizacija samo kredita i same investicije bila velika za nas i za sami podrum, a sigurno i za vinogradarstvo ovde, pošto smo na ovome vinogradu implementirali i nove tehnologije, dobili najbolje evropske stručnjake koji su pratili čitav proces od sanje do razvoja samog vinograda. Tako možemo biti sretni i zadovoljni da ove godine najavimo i prvu berbu. U investiciono-razvojnoj banci ističu da pri dodjeli kredita nastoje da ulažu u poljoprivredu, energetiku i turizam. Tri komparativne prednosti planirane strategijom razvoja Republike Srpske. Ono što je bitno također spomenuti da je na području opštine Trebinje sada plasirano 14 miliona maraka kreditnih sredstava investiciono-razvojne banke. Otvoreno je oko 60 novih radnih mjesta, uz naravno zadržavanje postojećeg broja radnika. Također, projekti iz oblasti poljoprivrede zahtijevaju neke sezonske radnike, tako da se i dodatna radna snaga angažuje, znači, u toku sezone. Kredit od 2 miliona i 400 hiljada maraka utrošen je za uređenje novog smještajnog objekta hotela Platani. To je objekat veće kategorije, imamo veće smještajne kapacitete i zaposlili smo još dodatno 11 ljudi. Direktor investiciono-razvojne banke ističe da je kontrolama potvrđeno da su krediti namjenski potrošeni. Mi podržavamo sve takve projekte i stojimo na raspolaganju i drugim zainteresovanim privrednicima iz ovog dijela Hercegovine. Predstavnici investiciono-razvojne banke posjetit će i mljekaru Pađenu u Bileći i planinsko dobro u Nevesinju, kojima je također dodijeljen kredit ove banke.